Analitičari misle da entitetski budžeti teže ka tome da se više prostora da za privredu, izgradnju puteva, nova zapošljavanja i da će sljedeća godina morati da se posveti vraćanju dugova. U Federaciji Bosne i Hercegovine usvojeni budžet je preko 2 milijarde i 300 miliona, ali je deficit veći od 650 miliona. Međutim, entitetski premijeri smatraju da je ekonomska politika u narodnoj godini vrlo realna i da će doći do poboljšanja. Na prethodnim sjednicama oba doma ovog parlamenta više puta je naglašena potreba za dodatnom podrškom domaćoj privredi, pa smo pored ranije planiranih sredstava u nacrtu obezbijedili dodatna 2 miliona maraka na razdjelu Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništa i obrta,